Filipović. Postigao je pogodak Filipović, tako da Pirot sada uvećava svoju prednost na 50-38. Nema pogotka za gostujući tim. Hvata Kozomora pod svojim košem i postiže svoje prve poene na ovom meču. 50-40 je. A Dušan Filipović je malo čas postigao svoj 15. poen. Nema sada poena za gostujući tim. Nema ni posle ovog pokušaja Slijepčevića. Đonlić. Đonlić i dalje sa loptom. Ima li prekršaja? Ima ovoga puta. Faul je napravio Ognjen Kozomora. 50-40 na startu treće četvrtine. Đonlić za Filipovića. Dimitrije Đorđević. Novi prekršaj Kozomore. Njegov drugi. Filipović ubacuje za Dimitrija Đorđevića. Filipović. Đonlić. Filipović iz ćoška. Nije pogodio. Hvata Slijepčević. Petrović. Petrović protiv Đonlića. Nije uspeo Orlić, tu pitan gostiju da dođe do lopte, sada ne stiže lopta za Vuka Vasića, ali bit će još 19 sekundi za napad pirotskog tima. Ubacio loptu Filipović, koliko nisko ste pratili naš prvi deo meča, da kažem da je ekipa Smederevske Palanke ostvarila pobedu u ovom kolu. Savladali su ekipu Boraca Zemuna u derbiju kola i praktično time obezbedila plasman u viši rang takmičenja. Sudije kažu da Dimitrije Đorđević nije fauliran, a sada sviraju nogu uz burno negodovanje klupe gostujućeg tima. Tako da lopta ipak pripada domaćim košarkašima. Đorđević, Vasić, Borko Đorđević, Đonlić, Dimitrije Đorđević, izvlači za Đonlića koji će za tri pogoditi. Kola Đonlić, njegov šesti poen. Knežević za Petrovića, izvlači se lopta za Orlića. Orlić izvlači za Petrovića koji spušta za Kozomoru. Njemu beži lopta. Đonlić 7.35 do kraja ove četvrtine. Borko Đorđević za Vuka Vasića. Dimitrije Đorđević. Dimitrije Đorđević, pao je nezgodno Knežević, na kraju Borko Đorđević postiže svoje poene. Knežević se drži za Mišić. Borko Đorđević je postigao deveti poen. Pridiže se Nemanja Knežević, postigao je sedam poena, ipak izaći će iz igre. Menja ga Mihajlo Omaljev, gostujući košarkaš. Orlić pa Petrović. 15 viška za domaće. Kratko je bilo ovo, ali Slijepčević obezbeđuje novi napad, odmah za tri pogađa. Petrović, njegova treća trojka, 9 poena ukupno. Dimitrije Đorđević na drugoj strani da vrati, nije pogodio. 55-43. Petrović, pa ovo je Đonlić. Sporednji napad gostujućeg tima.
14 sekundi sada imaju za ovaj posed. Orlić za 3 ne pogađa. Kupi to Vuk Vasić, Dimitrije Đorđević, Filipović za Đonlića. Đorđević iz ćoška pogađa na ovu trojku. Dimitrije Đorđević, njegov 13. poen. Petrović, Orlić, Kozomora, Maljev, Petrović za 3, izlazi, ali priskače Kozomora, njegov 4. poen, Đonlić, dobro backdoor utrčavanje Dimitrija Đorđevića, njegov 15. poen. Oni Dušan Filipović su najefikasniji. Postavili su po 15 poena. Maljev. Posed ostaje za ekipu Proletera. Dvostruka izmena kod domaći. Vukićević i Radulović menjaju Vasića i Borka Đorđevića. Izmena i kod gostiju. Vratit će se Knežević, samo da vidimo koga menja. Kozomoru. Knežević, Petrović. Orlić. Seč to Đonlić. Đonlić za Dimitrija Đorđevića. 17. poen. ...62-45, 17 viška. Imaju domaći košarkaši, Knežević do kraja pogađa. 9. poen Kneževića. Đonlić sada do kraja. Pisao je 8. poen. Orlić. Prima loptu Knežević. Čeka se Orlić. Krenuo se na kraju faulu Radulovića. To 5,5 minuta je Pirot bio bez lične greške u ovom delu meča. Vraćaju se Mijatović i Jokić. Izlaze Orlić i Slijepčević. Ubacivanje sa strane za Kneževića. Čeka lopta Jokić, ona završava na kraju kod Petrovića. Jokić i Radulović. Mijatović za 3. Pogađa Mijatović, njegov 9. poen. 64-50. Filipović. Đonlić. Dimitrije Đorđević, njegova nova trojka, njegov 20. poen. Maljev ide pod koš, Jokić neće za 3, spušta za Mijatovića. Oprezan je bio Đonlić, pokušaj, ali upa, za malo, šteta. Petrović, sada Jokić, pogađa uz faul. Faul Filipovića, 67-52. Jokić je 8. poen. Izlazi Đonlić. Vratio se Stojković. Dodatno slobodno bacanje ima Pavlo Jokić. Siguran i drugi put, njegov 9. poen, 53. Knežević ide do kraja, Radulović. Sudije kažu da ovo nije bila rampa, nego da je lopta bila u silaznoj putanji. Mislim da je nemoguće da lopta bude u ovoj situaciji u silaznoj putanji, ali eto, upisani su ovi poeni Kneževiću, njegov 11.
69-55. Silazna putanja, kažu sudije. Dimitrije Đorđević, prekratko je ovo. Pala je lopta dole. Ostaje 69-55. Marko Spasić dalje ne može da veruje da su malo čas svirali silaznu putanju. Petrović sudario se sa Omaljevim. Omaljev sada za Jokića. Vukićević pored njega, sudije sada ništa ne sviđaju. Dimitrije Đorđević svira se nesportska Petroviću. Imaće dva bacanja Dimitrije Đorđevića, potom i posjed za Piroćance na 2.35 do kraja ove treće četvrtine. Dimitrije Đorđević prvi put precizan. 21. poen, on je najefikasniji košarkaš meča. Evo i 22. Ubacit će Stojković loptu. Ponovo Dimitrije Đorđević. Sada Knežević seče tu loptu. Jokić za Mijatovića, koji lagano postiže svoj 11. poen. 71-57. Prilično brzo teče ova treća četvrtina. Radulović za tri, ne pogađa na kraju. Petrović. Petrović za Mijatovića. Nisu se razumeli gosti, a pripomogao je to i domaći košarkaš, tako da je lopta na kraju završila u autu i pripada domaćem timu. Stojković beži iz bloka. Filipović, Dimitrije Đorđević za tri, nije pogodio. Radulović odličan u skoku. Stojković, Đorđević čeka blok Vukićevića. Đorđević, Stojković, Vukićević u poslednjoj sekundi, nije pogodio. Kraju Petrović kupi tu loptu. Mijatović za tri, nije pogodio. Vukićević traže korake sa domaće klupe. Radulović, sada puno grešaka na obe strane. Knežević. Za Mijatovića. Mijatović protiv Vukićevića, koji izlači za Omaljeva. Petrović za tri, ništa. Vukićević, Filipović. De Filipović odlaže za Stojkovića. Nema trojke. Knežević. Jokić. Jokić. Faul Vukićevića, kažu sudije. ...71-57 je. Ostao je Jokić na parketu. Razgovor dva košarkaša posle duela. Pavle Jokić je sada 9 poena. Prvo bacanje ne pogađa. Nije
bio precizan i drugi put. Ostaje 71-57. 30 sekundi do kraja ove treće četvrtine. Stojković. Filipović. Nije prošlo ovo. Trebalo bi da se vrati sat na 14 sekundi, čini mi se, ali sudije nisu svirale nogu. Sada tek pokazuju da se vrati sat. Stojković, Filipović. Filipović za tri. Nije pogodio. Hvata Knežević. 12 sekundi imaju gosti za ovaj napad. Dobar faul Dimitrija Đorđevića, s obzirom da Pirot nije u bonusu. Nežević, još 9 sekundi do kraja ovog dela meča. Nežević za 3, pogađa. Nežević, njegov 14. poen. U zadnjih 10 minuta ulazimo sa rezultatom 71-60. Vode Piroćanci. Iako ova utakmica praktično ništa ne znači, barem što se tiče plasmana u viši rang takmičenja, ali je bitna za to ko će završiti gde na tabeli. Pored ovog meča, Piroćanci će za dve nedelje moći da se oproste, barem što se tiče ove sezone, od domaće publike. Sledeće nedelje gostuju u Smederevskoj Palanci, ekipi Mladosti, ekipi koja je pobedom u ovom kolu obezbedila plasman u viši rang takmičenja. Mladost je u ovom kolu bila bolja od Borca i time direktno eliminisala ovu ekipu u borbi za viši rang. Vukićević, Đonlić, Stefanović, Dimitrije Đorđević i Vuk Vasić je petorka koja će otpočeti poslednjih 10 minuta na ovom meču. Puno su igrači i treneri razgovarali sa sudijama na ovom meču. Sudili su Bogdan Petrović iz Niša, Vladimir Đorđević iz Leskovca i Milan Nikolić iz Vranja. Prvi posljed u poslednjoj deonici ima gostujuća ekipa Petrović. Nežević, Petrović. Traži se Mijatović da prihvati tu loptu, ali on sada udvojen. Izvlači se lopta za Kneževića, koji postiže novu trojku. Njegov 17. poen, on je najefikasniji u gostujućem timu. 71-63. Gosti ponovo na jednocifrenoj prednosti. Knežević je dobar deo druge četvrtine morao da provede i na klupi, s obzirom da je napravio u ranoj fazi meča dve zaista brze lične greške. Trenutno ih ima tri. Đonlić, lepa finta, Đonlić do kraja. Nije pogodio, hvata Knežević. Petrović, Petrović. Seče prekršajem Stefanović ovu kontru. Knežević. Petrović. Do Zomora. Otvoren mu je put. I on postiže svoj 6. poen. 71-65. Gosti dodatno smanjuju prednost domaćeg tima. Sada je samo 6 viška. Imali su
15 u jednom trenutku domaći. Vuk Ićević neće za tri, ali Vuk Vasić sjajno. Ofanzivni skok i njegov 11. poen. 73-65. Petrović. Petrović. Jokić za tri, sada i on precizan. Ulazi sada sve gostima, njegov 12. poen. Ali ponovo Vuk Vasić pod protivničkim košem, siguran. Vuk Vasić, 13 poena. 75-68 je. Mijatović, bilo ovo prekratko, ali je prevelik Mijatović u odnosu na Đonlića, koji je bio primoran da napravi prekršaj. Drugi faul domaćeg tima u ovoj četvrtini. Ubacuje loptu Petrović. Sada greška, ali nije Mijatović stigao do lopte. Odličan Vuk Vasić, Vuk Ićević. Priskače Dimitrije Đorđević. 24. poen, 77-68. Kozomora ide na Vukićevića, pa izvlači loptu za Petrovića, koji ne pogađa trojku. Đorđević. Faul Kozomore, nego četvrta lična. Vasić, pa Dimitrije Đorđević. Na kraju ništa od ovoga. Petrović. Petrović, faul Vasića. Vasićeva treća lična, ovaj treći faul koji je Pirot napravio u poslednjoj četvrtini. Knežević za Petrovića. Mijatović protiv Vukićevića. Nisu se razumeli gosti. Đonlić. Đonlić, Vasić, gde lopta ponovo pod košem, ponovo se odlično snalazi Vuk Vasić sa svoj 15. poen. Ponovo je dvocifrena prednost. Ide i pogađa do kraja Knežević. Njegov 19. A sada sjajno prolazi Stefanović i on se upisuje u strelce. 81-70. Mijatović protiv Vukićevića. Petrović. Ostavljen Knežević, nije pogodio. Skaču Mijatović i Vasić na kraju. Se lopta odbija kod Jokića, koji je postigao svoj 14. poen. 81-72. Đorđević. Vukićević. Đorđević. Vukićević. Mora se šutira. Dimitrije Đorđević u poslednjoj sekundi postiže trojku. U 84-72 je Mijatović. Knežević i Vasić. Na kraju uspešniji Vuk Vasić. Još 3 sekunde je ostalo za ovaj napad. Izlaze Dimitrije Đorđević i Vukićević, a Filipović i
Borko Đorđević se vraća u igru. 5-10 je do kraja ovog meča. Sada otvoren put za Kneževića, koji je takođe prešao 20 poena, 21 poen. Od Pirota 27 za Dimitrija Đorđevića. Filipović. Faul Mijatovića. Fauliran je Borko Đorđević. Treći faul u ovom delu meča i za gostujući tim. Prošla je polovina poslednje deonice. Vasić, Borko Đorđević. Pa po treći, četvrti put za redom prolazi ovo. Vuk Vasić nastavlja i postiže svoj 17. poen. Pa Zomora, pa Nežević, Petrović, pa Zomora. Lopta je pod koš za Jokića, koji je fauliran. Pirot je sada izašao iz bonusa ovim prekršajem. Ići će bacanje posle svega toga. Zomora, Mijatović. Mijatović protiv Borka Đorđevića. Uspeo je nekako Mijatović da postigne poen. Poene, tačnije. 10 viška za Pirot, 86-76. Filipović, Đonlić. Đonlić za tri, ne pogađa. Mijatović. Uspeo je nekako da iskontroliše loptu. Jokić, Petrović, Deknežević, izvlači se lopta za Jokića, koji pogađa trojku. 17. poen. 86-79. Đonlić. Đonlić, lepa finta, imali faula, da. Zomora je prvi igrač koji će zbog pet penala morati da završi ovaj meč. Njegov peti prekršaj. A Đonlić će imati dva slobodna bacanja. Kod gostiju Omaljev se vraća na parket. Pirot ima sedam viška, a Nikola Đonlić ima dva slobodna bacanja. Prvi put je precizan. Drugi put nije pogodio. Stefanović se bori. Ništa od toga. Jokić predvodi napad za svoj tim. Mijatović neće ovoga puta trojka. Vuk Vasić siguran pod svojim košem. Đonlić. Nije prošlo ovo za Đorđevića, nije ovo preskao ni Vasić. Ide do kraja i polaže Jokić, a Marko Spasić traži timeout. Jokić je sada stigao do 19 poena. On je Knežević najefikasniji kod gosti, on je postigao 19, a Nemanja Knežević 21 kod Piroćanaca. Ubedljivo najefikasniji Dimitrije Đorđević sa 27 postignutih poena. Vuk Vasić je postigao 17, Filipović 15, sve o svemu dosta dobro raspoređeni poeni za Piroćance. Još 3 minuta do kraja ovog meča. 6 viška ima Pirot. Ušli smo u samu završnicu ovog meča, koji je, može se reći, bio i lep za gledanje. Nije imao neki takmičarski značaj, ali mogli smo da vidimo barem interesantnu košarku. Đonlić, Stefanović, Filipović, Vasić i
Borko Đorđević su na parketu. Đonlić. Izlazi Filipović. Neće za tri, ide pod koš i pogađa Dule Filipović. Njegov 17. poen. Mijatović igra protiv Borka Đorđevića. Ponovo će pokušati, još 8 sekundi je za ovaj napad. Đonlić je isčeprkao tu loptu, ali je ona ipak otišla. Ali mislim da sad 23 sekundi stoji na satu. Mislim da bi trebalo da stoji još par sekundi samo do kraja ovog napada. Đonlić jeste poslednji igrao sa loptom, ali pa ne bi trebalo ni 14 čak da bude. Vidjet ćemo koliko će na kraju reći sudije. Pet sekunde na kraju su rekle sudije, a to će iskoristiti Nikola Dulejan, trener ekipe Proletera, da pozove tajmaut, da pokuša da za ove pet sekunde nacrta neku akciju za svoj tim koji ima 8 poena manjka na 2.24 do kraja utakmice 28. kola druge košarkaške lige Srbije. Proletar inače sledeće nedelje čeka ekipu Klika iz Arilja u svom Zrenjaninu. Sada ponovo problem sa satom, zato što će morati da ga vrate. Pet sekunde, pa sada da se vrati ovaj glavni sat na 2. Petrović na kraju ubacuje loptu u igru. Traži se Jokić, ispada mu lopta. Sudije kažu bez faula. Inače, delegat ovog meča je jedna dama, Aleksandra Kostić iz Niša. Đonlić, Filipović, izlazi lopta iz koša, nema trojke, na kraju Mijatović dolazi do nje. Lopta pripada gostima, Petrović. Petrović čeka Mijatovića. Seče ovaj pas ka Jokiću. Vuk Vasić odlično. Evo pokušaj za tri poena, ali nije pogodio Stefanović. Sada greše i gosti na drugoj strani. Vratit će se Dimitrije Đorđević. Stefanović izlazi. 98 sekundi je ostalo do kraja ovog meča. 89-81 vodi Pirot. Đonlić. Đonlić, floater. Ušla je lopta u koš. 11. poen. Izmena i gostujućem timu. Izlaze Mijatović,
Petrović i Omaljev. Zoran Kresic, brojem 14 na parketu. Knežević predvodi ovaj napad. Jokić. Sada dosta sa potpuno mladom petorkom. Knežević do kraja siguran. Njegov 23. poen. Ulazimo u poslednji minut ovog meča. 91-83. Kresic protiv Đonlića. Filipović. Borko Đorđević za Vuka Vasića po ko zna koji put. Ušunjao se Vuk Vasić i postigao poene ovako ispod koša. Njegov 19. ukupno 10 viška za Pirot. Kresić pa Jokić nije želao da šutira. Mitar Acanski, mladi košarkaš gostujućeg tima koji je eto na kraju dobio priliku da i on učestvuje u igri. Nogom je igrao Đonlić. 30 sekundi je do kraja ovog dijela meča, tako da će ostati neko vreme i za napad Pirota. Faul Đonlića. Slijepčević je fauliran. Imaće dva slobodna bacanja. ...93-83. A dva bacanja za Rastka Slijepčevića. Sudije su sada ipak promenile odluku i dosudile nameran faul Đonlića. Razgovor Đonlića sa sudijama. Slijepčević nije pogodio prvo bacanje, nije pogodio ni drugo, ali ostaje posed za goste. Knežević. Knežević. Presekao je Đonlić. Ide Đonlić sam do kraja. Lagano ponaže za svoj 13. poen. 95-83, samo da vidimo kojim rezultatom će biti ovršen ovaj meč. Hoće li šutirati? Da, hoće, ali neće pogoditi Kresić, tako da završava se polako meč. To je to u 28. kolu. Košarkaši Pirota uspeli su da savladaju ekipu Proletera iz Zrenjanina rezultatom 95-83, najefikasniji kod pirotskog tima bio je Dimitrije Đorđević sa 27 postignutih poena. Nemanja Knežević kod ekipe iz Zrenjanina postigao je 23. Toliko što se tiče košarke za dve nedelje. Pratimo i poslednji meč Piroćanaca ove sezone i sportske dvorane Kej. Prijetno!